dugi niz godina Kulturno-obrazovni centar Šid organizuje povodom Dana žena 8. marta koncert pod nazivom Majkama s ljubavlju. Koncert priređuju dečije folklorne grupe Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava, a tako je bilo i sinoć. Evo još jedan koncert, drugi po redu u ovoj godini, kakvi su večeras utisci? Pa fenomenalni. Malo pre smo razgovarali, svaki sljedeći koncert će biti sve bolji i bolji, svakim sljedećim koncertom su deca sve iskusnija, sve starija i tako da se nadam da će i njima biti sve bolji kao i nama i kao i vama publici. Ima li nekih takmičenja? Ima, ali mislim da ove godine nećemo učestvovati na takmičenju. Ja sam generalno protiv takmičenja u umetnosti, teško je biti objektivan na takvim takmičenjima i deca koliko kad pobede budu zadovoljni, toliko kad izgube, pod navodnim znacima izgube, budu nezadovoljni, ne znam da li to uopće treba da im priuštimo, tako da ove godine ćemo preskočiti, inače idemo na takmičenja samo kad nam fali nastupa u kalendarskoj godini, ove godine hvala Bogu ne fali, bit će ih stvarno dosta, tako da ove godine se nećemo takmičiti. Znači bit će i nekih gostovanja? Da, naravno, pogotovo sada u ovom polugodištu, s proleća bude prvo po našoj opštini Šid i onda se trudimo da im pronađemo svake godine neki prigodan festival u Srbiji. Pored najmlađih grupa kojima rukovodi Nevenka Marić i srednje grupe pod rukovodstvom Branislava Nikolića, nastupili su i mališani Slovačkog kulturno-umetničkog društva Jednota, čiji je umetnički rukovodilac Helena Čanj-Uram uz muzičku pratnju Vladislava Hovana na harmonici. Sve folklorne grupe Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava pratio je orkestar pod upravom Darka Galonja. Program je vodila Mija Prodić, učenica gimnazije Sava Šumanović, koja je na upravo završenom opštinskom takmičenju recitatora Pesniče naroda mog stekla uslov da se takmiči na Zonskoj smotri. Koju si pesmu recitovala i ko ti je pomogao prilikom odabira? Recitovala sam Čizme od Španske kože od Bob Dilana i sama sam se spremala, ali mi je Cvetin Aničić izabrao pesmu. Da li ćeš na sljedećem nivou takmičenja recitovati istu pesmu ili si je odabrao možda neku drugu? Ne, istu ću recitovati. Hoće li i dalje neko da bude, da ti pomogne, da čuje kako recituješ? Pa da, verovatno Cvetin i mama. Kako se osjećaš s obzirom da si nedavno dobila i nagradu kao najbolja glumica, glumica večeri u Požarevcu u predstavi Bal vampira? Divno, nisam se nadala, ali predivno se osjećam. I ovog puta ljubitelji folklora, a pre svega majke, kojima je ovaj koncert i bio namenjen, mogli su da uživaju u svojoj deci, njihovoj lepoti i umeću u izvođenju tradicionalnih igara iz Vojvodine i Srbije.